Želimo vam dobar dan, poštovani gledaoci. U Gradiškoj hronici danas objavljujemo. Policijska uprava Gradiška obilježila slavu MUP-a Srpske Aranđelovdan. U Romanovcima organizovano druženje gradiških penzionera. U Gradišci obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. U toku pripreme za festival narodne pjesme. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske sutra će obilježiti krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla Aranđelovdan. Povodom slave MUP-a u Gradišci je danas služen pomen za poginule policajce i upriličen slavski obred. Osvećenjem slavskog kolača i žita i slavskim prijemom za članove porodica poginulih policajaca iz Gradiške i Srpca, Policijska uprava Gradiška obilježila je slavu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla. Povodom slave MUP-a služen je i pomen za 15 poginulih pripadnika policijske uprave u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Nama ostaje trajna obaveza da ih se sjećamo, poštujemo i da im dajemo na ovaj način poštu. Također i njihove porodice da im pomažemo koliko smo u mogućnosti. Također, povodom obilježavanja krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova, policijski službenici Policijske uprave Gradiška učestvovali su u akciji dobrovoljnog davanja krvi gdje su 23 policajca dobrovoljno darivali krv. Iz Policijske uprave Gradiška čestitali su slavu svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, kao i građanima koji slave Aranđelovdan. Udruženje penzionera grada Gradiška upriličilo je juče u društvenom domu u Romanovcima druženje penzionera sa područja grada. Na skupu je poručeno da najstarija populacija zaslužuje bolji položaj u društvu. Druženja koja organizuju lokalna udruženja penzionera su veoma korisna jer je mnogo penzionera koji žive sami i kojima je potrebna podrška društva, izjavio predsjednik Udruženja penzionera Republike Srpske Ratko Trifunović. Trifunović je na druženju gradiških penzionera u domu u Romanovcima naglasio da bi bilo dobro da je materijalni položaj penzionera u Republici Srpskoj bolji, ali da je on ipak za sada zadovoljavajući imajući u vidu financijsku krizu i sankcije prema Srpskoj. Vlada Republike Srpske brine o penzionerima i u najvišoj mogućnosti pomaže koliko god to ima sredstava. Da ima sredstava i da nije došlo do određenih blokada, bilo bi jedno vanredno povećanje tokom ove godine, međutim iće sa redovnim usklađivanjem od 1. januara. Isto tako da pohvalim da je Vlada Republike Srpske putem Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite doznačila sredstva za 1000 penzionera koji će od sredstvima vlade iskoristiti 10-dnevni oporavak i rehabilitaciju u jednoj od 5 banja sa kojima je Udruženje penzionera Republike Srpske potpisalo ugovor. Predsjednik Udruženja penzionera grada Gradiška Miloš Jagodić istakao je da je cilj druženja gradiških penzionera da se porazgovara o svakodnevnom životu i problemima najstarije populacije, dodajući da Republika Srpska pomaže koliko je u mogućnosti, da je najavljeno povećanje penzija od 5 do 6% dobrodošlo, ali ipak nedovoljno za značajnije poboljšanje statusa penzionera. Penzioneri, zahvaljujući gradu Gradiška koja izdvaja, ona je druga u Republici Srpskoj koja izdvaja najviše sredstava za jednog penzionera. Znači 9745 penzionera, odnosno 8288 udruženih penzionera koji plaćaju članarinu, samo finansiramo se i zahvaljujući gradu izlazimo na neki način. Nađemo i vremena, vidite kako smo organizovali, vidjet ćete, ogroman posao, ogromno sve, ali mi smo željeli da to bude u selu. Nismo željeli da to bude u gradu, da se vidi malo i ovo okolo, sve kako to izgleda i tako dalje. Može biti da će to jednog dana da procveta malo više. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić ocijenio je saradnju sa Udruženjem penzionera kao veoma dobru, dodajući da gradska uprava nastoji da im uvijek pomogne u skladu sa financijskim mogućnostima.
Izdvaja se 120.000 maraka direktne podrške i 65.000 maraka za penzionere koji odu u penziju, a nemaju navršeni 65 godina u smislu primarne zdravstvene zaštite putem našeg doma zdravlja i niz drugih manifestacija koje grad Gradiška podržava od manifestacija od slučaja do slučaja i uvijek smo otvoreni da pomognemo. Evo, kao i ovo današnje druženje, što ću ja reći kako ćemo završiti ovo druženje, to je jedan i doprinos grada Gradiške, da se penzioneri grada Gradiške ovdje okupe u mjesnoj zajednici Romanovci, a ovdje u jednom renoviranom društvenom domu i penzioneri su dobili svoj kutak. To je evo jedan gest dobre volje grada Gradiške gdje želimo udruženju penzionera ovdje u Romanovcima, odnosno kompletnim penzionerima grada Gradiške da imaju svoj kutak gdje mogu da se okupe. Druženju Udruženja penzionera grada Gradiška u Romanovcima prisustvovali su i predstavnici Udruženja penzionera susjednih lokalnih zajednica. Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nesreća obilježen je danas u Gradišci. Cilj obilježavanja je skretanje pažnje na jedan od vodećih uzroka smrtnosti u svijetu. Pokaznom vježbom na platou Kulturnog centra u Gradišci danas je obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. U pokaznoj vježbi spasavanja povrijeđenih u saobraćajnim nezgodama učestvovali su volonteri Crvenog krsta Gradiška. Sekretar Automotodruštva Gradiška Dejan Šnjivić rekao da je cilj aktivnosti da se apeluje na sve učesnike da budu oprezniji u saobraćaju. Saobraćaj je stalno prisutan i stalno se dešavaju neke loše stvari. Nažalost, dešavaju se oni sa smrtnim ishodom. To je svakodnevno kod nas. Evo, prošle godine smo imali preko 100 nastradalih u Republici Srpskoj. Ove godine na teritoriji grada Gradiške bilo je 5 nastradalih. Ali opet ne treba da se mjerimo, da gledamo po brojkama, da gledamo po povrijeđenjima, nastradalima. Treba ipak da vodimo malo više računa, da budemo što bezbedniji u saobraćaju. Jer ako ne vodimo računa mi sami, ko će da vodi drugi računa o nama? A naravno moramo da napomenemo i to da ipak moramo da vodimo računa o našim najmlađima, pogotovo onima koji su tek recimo krenuli u školu, recimo, koji se tek susreću sa novim iskustvima, situacijama vezane za saobraćaj. Jednostavno moramo voditi računa više da ne bi došlo do nekih neželjenih posljedica i po mogućnosti da ovaj dan bude samo podsjetnik nekih stvari, a ne da se dešavaju neke stvari. Samostalni stručni saradnik u Gradskoj upravi Gradiška za regulisanje bezbjednosti saobraćaja Dijana Janjetović podsjetila je da grad Gradiška svake godine aktivno učestvuje u obilježavanju Međunarodnog dana sjećanja na žrtve stradale u saobraćajnim nezgodama. Odajemo počast i na neki način poštovanje prema ljudima koji su nastradali. Također pružamo saosjećanje porodicama, upravo lica koja su ili, da kažemo, povrijeđena ili nastradala u saobraćajnim nezgodama. Također danas posebno ističemo sam značaj i uticaj toga kako zapravo saobraćajna nezgoda može da utiče i na lica koja su pretrpila povrede, na porodice poginulih lica, ali također i na društvo. Danas posebno skrećemo pažnju pogotovo našim mladima, budućim vozačima, budućim učesnicima, upravo na sam uticaj i koliko znači biti bezbjedan u saobraćaju. Pokaznu vježbu organizovao je Automoto savez Republike Srpske u saradnji sa Automotodruštvom Gradiška, Gradskom upravom, Ministarstvom unutrašnjih poslova, Crvenim krstom i drugim saradnicima. Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obilježava se svake godine u 3. sedmici novembra. Moto ove godine glasi: sjetimo se, podržimo, djelujmo. Povodom Svjetskog dana hronične opstruktivne bolesti pluća, bolnica Gradiška u saradnji sa farmaceutskom kompanijom Providence danas je u Domu zdravlja Gradiška organizovala akciju besplatne spirometrije, odnosno test plućne funkcije. I pored činjenice da je hronična opstruktivna bolest pluća treći vodeći uzrok smrti među masovnim nezaraznim bolestima, ljekari smatraju da se ne posvećuje dovoljno pažnje liječenju i prevenciji oboljevanja od bolesti, koja je posljednjih godina sve učestalija, posebno kod pacijenata starije životne dobi. To su vam oni pacijenti koji navode da često se zamaraju, otežano dišu, imaju hronični kašalj. Najčešći uzrok je dugogodišnje pušenje ili izloženost aerozagađenju. Dijagnoza se postavlja kroz razgovor s bolesnikom, tokom kojeg se saznaje više o simptomima i navikama pušenja, te analizom plućne funkcije spirometrijom.
spirometrija je jedan pregled koji je jednostavan, koji je neinvazivan, nije komplikovan za pacijente, lako je dostupan i na osnovu njega već možemo da otkrijemo ako pacijent ima poremećaj plućne funkcije, odnosno da otkrijemo hroničnu opstruktivnu bolest pluća u ranijoj fazi da bi se ranije moglo pristupiti liječenju adekvatno, da kažem. Hronična opstruktivna bolest pluća je neizliječiva bolest koja ima progresivan tok i liječi se doživotno. Liječenje je kompleksno, koristi se inhalatorna terapija, takozvane među pacijentima poznate pumpice. U liječenju ove bolesti važna je pulmološka rehabilitacija. Doktorica Milošević je podsjetila da pacijenti koji su od opstruktivne bolesti pluća liječeni bolnički imaju pravo da idu na rehabilitaciju u Banju Slatina. Pripreme za Festival narodne pjesme koji će se 28. novembra održati u Gradišci su u punom jeku. Narodni orkestar koji će pratiti izvođače uvježbava pjesme. Na Festivalu narodne pjesme 28. novembra u velikoj sali Kulturnog centra Gradiška biće izvedena 21 pjesma. Pjevači će nastupiti uživo. Iz godine u godinu sve bolje i sve lakše. Evo, ista ekipa je na okupu sad već 3. godinu, tako da ide to predano. Radimo pažljivo i detaljno i bit ćemo spremni za festival. Za muzičare kao i za pjevače treći festival je veliki izazov i odgovornost pred brojnom publikom. Moje iskustvo sa prethodnih festivala je ovako, da kažem, sve u najboljem nekom svjetlu. Prošle godine pogotovo, ekipa koja je bila pjevača, stari, znači zvijezda narodne muzike. Za mene predstavlja sigurno jednu veliku čast da sa ovako velikim zvijezdama da radimo, da pratimo velike umjetnike kao što su Aca Ilić, Bilja Jeftić, Smederevac i ostali. Mislim, uglavnom jedna velika čast. Na festivalu će nastupiti Biljana Jeftić, Aleksandar Ilić, Ahmet Bajrić, Andrija Era Ojdanić, Andrija Bajić, Hasim Murtić i Dragan Pantić Smederevac. Zimska služba preduzeća Gradska čistoća Gradiška zbog najavljenih niskih temperatura i kiše i snijega je u pripravnosti. Iz ove službe ranije je saopšteno da djeluju i kada nema snijega, odnosno kada su temperature oko 0 stepeni Celzijusovih, kako ne bi došlo do stvaranja poledice, te kada je visina snježnog pokrivača viša od 3 cm. Zimska služba u Gradišci zvanično je počela sa radom 1. novembra, a za ovu sezonu nabavljeno je 50 tona soli. U Gradišci se sutra očekuje pretežno sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost i svježije. Naveče i u noći na petak novo naoblačenje koje će donijeti kišu i susnježicu. Minimalna temperatura oko -2, a maksimalna oko 5 stepeni Celzijusovih. Pratili ste Hroniku Radio televizije Gradiška. Hvala za pažnju.